I dalje nema odgovora na pitanje ko mi je ubio sina, poručila je Suzana Radanović. Ona kaže da već danima nema nikakvih informacija ni o Davoru Dragičeviću. Pokušala sam Davora zvati na njegov broj, nedostupno. Šta da dalje radim, ne znam. Vidim samo da im je cilj da se ova priča odvuče sa teme, sa ubistva Davida Dragičevića. Majka ubijenog mladića je upitala zašto su vatrogasci koji su izvukli tijelo Davida Dragičevića rekli da je ono nađeno na suvoj površini, a na slikama sa uviđaja se vidi da je tijelo bilo u vodi. Zašto je smijenjena dežurna tužiteljka koja je izašla na lice mjesta 24. marta kada je nađeno tijelo mog pokojnog sina Davida i koja je naložila obdukciju jer je sumnjala na ubistvo? Kako su se predmeti iz kuće Rađen našli u džepovima odjeće mog ubijenog sina, a nekih njegovih predmeta koje je on odnio iz svoje kuće kada je pošao u grad nema? Otkud patolog Željko Karan na preskonferenciji MUP-a RS 26. marta i zašto nije bio tužilac? Suzana Radanović je poručila da najnoviji snimak telefonskog razgovora koji se pojavio na internetu dokazuje koliko je upravo Željko Karan umješan u pokušaj prikrivanja ubistva Davida Dragičevića. Jeste poslušali razgovor telefonski Karana i Dodika? U stvari, Dodik se ne čuje, čuje se Karan, gdje pita Dodika, kaže predsjedniče, jedan je predsjednik Istočno Sarajevo, niko nije blesav, pita da li da smatra da je sad ovo sve gotovo s tim napadom policije na grupu Pravda za Davida.